Na terenu za mali fudbal pored stadiona fudbalskog kluba Dunav u Starim Banovcima sinoć je počeo tradicionalni memorijalni turnir u malom fudbalu Kosta Tomašević. Narednih 20-ak dana svako veče utakmice će počinjati u 20 časova, a nagradni fond iznosi 550.000 dinara. Pored ekipa u malom fudbalu sa naše, da kažem, opštine, sa teritorije naše opštine, učestvovati ekipe iz Novog Sada, Beograda i okoline. Očekujemo nastup 24 ekipe. Utakmice se igraju u noćnom terminu, znači 20 časova. Svako veče se planirano da se odigra 4 utakmice, pa s toga pozivam sve zainteresovane ljubitelje igre na petoparcu da svojim prisustvom pomognu i veličaju ovu našu manifestaciju. Mi smo čuli da će se na ovom terenu takmičiti pojedina zvučna imena kada je mali fudbal u pitanju. Pa jeste, kao što je, da kažem, praksa u proteklim godinama, naš turnir privlači brojne majstore igre na petoparcu, tako da ove godine s ponosom možemo da najavimo da se gotovo cela reprezentacija, fudbalska reprezentacija, odazvala pozivu, tako da će u nekoliko ekipa biti zastupljeni igrači, profesionalci u ove, da kažem, veoma popularne igre u Srbiji. Pored profesionalaca nastup su potvrdili brojni da kažem igrači velikog fudbala, tako da kao i svakih ovih prethodnih godina i turnira, mi da kažem ljubiteljima fudbala obećavamo kvalitetnu fudbalsku predstavu. Teren na kome se turnir igra je uređen, na tribinama su postavljene plastične stolice, uređeni prilazi, a zahvaljujući reflektorima, utakmice će se igrati noću. Kovačić je na pomoći zahvalio opštini Stara Pazova, posebno predsjedniku Đorđu Radinoviću i mesnoj zajednici Stari Banovci, kao i sportskim entuzijastima. Prvoplasirana ekipa dobit će nagradu od 400.000 dinara, drugoplasirana 100.000, a ekipa koja osvoji treće mesto na ovom turniru dobit će 50.000 dinara.